Američki mediji, pozivajući se na obaveštene službe, objavljuju materijale da Izrael treba da se pripremi za napad velikih razmera. Dakle, CNN je objavio izveštaj u kojem se kaže da će do kraja ove nedelje biti pokrenut masovni udar na Izrael. Glavni teret tokom ove operacije navodno će preuzeti korpus Islamske revolucionarne garde Irana Kirk. Ranije je, kako je već saopšteno, Izrael stavio svoje jedinice protivvazdušne i protivraketne odbrane u specijalnu pripravnost od Elijata na Crvenom moru do Golanske visoravne na severu zemlje. Značajno je povećan broj sistema protivraketne odbrane u blizini luka i velikih industrijskih centara. Nuklearni centar u Dimoni, koji je već čuvan kao zenica oka Izraela, prebačen je na vojni režim rada kada se vrši verifikacija na više nivoa protiv bilo koga, uključujući i one sa posebnim propusnicama i pristupnim kodovima. U međuvremenu, iranski mediji, pozivajući se na organizacije povezane sa Kirk, objavljuju kadar sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom, kojeg posmatra osoba koja snima natpis glasi: "Mi vas posmatramo." Podsjetimo, Iran je ranije napao Izrael rojevima dronova i desetinama raketa, međutim na kraju ovaj udar nije naneo veliku štetu, a jedan broj stručnjaka i dalje veruje da je postojalo upozorenje o udaru, koje je na kraju preneto kao informacija koju su dobili izraelski obaveštajci.